Nakon što u maju budu raspisani prve sedmice u oktobru 2018. godine, bit će provedeni opći izbori u Bosni i Hercegovini. To je zakonska obaveza, ukoliko to ne učinimo, svi bismo mogli završiti u tužilaštvu jer bismo kršili zakon. Danas je poručila predsjednica Centralne izborne komisije Irena Hadžijavdić. Ona je na taj način odgovorila na novinarska pitanja o mogućnostima da se opći izbori naredne godine ne održe zbog najava nekih političara i uvjetovanja raspisivanja izbora i izmjenama izbornog zakona te mogućnosti bojkota izbora jednog od konstitutivnih naroda. Ne vidimo ni jedan razlog da to ne učinimo. Radi se o direktnim izborima gdje građani neposredno biraju predsjedništvo, poslanike u državnom i oba entitetska parlamenta te u deset kantonalnih skupština. Nikakvih prepreka neće biti i mi činimo sve da provedemo kvalitetne izbore, kazala je. Dodala je da se pitanja koja se nameću tiču posrednih izbora koja dolaze na red tek na nakon objave rezultata, kada se konstituiraju vlasti, ali to su pitanja koja se nameću nakon svakih izbora i tiču se implementacije rezultata na posrednim izborima. Ukoliko se izmjeni izborni zakon, bit će potrebno vremena za prilagođavanje podzakonskih hakata i sve se to treba učiniti u neizbornoj godini, jer u izbornoj nije dobro mijenjati pravila. Činjenicu da će izbori biti raspisani potvrdio i šef misije OSCE u Bosni i Hercegovini Jonathan Moore. Pocit predvidivši da je odgovornost Cika raspisati izbore. Ali za izmjene izbornog zakona odgovornost je na demokratski izabranim BH političkim liderima, izražavajući nadu da će to biti učinjeno u roku kako bi Cik mogao uraditi svoj dio posla. Komentirajući mogućnost bojkota izbora jednog od naroda, Hadži Abdić je stava da je teško govoriti o namjerama i instrukcijama koje politički lideri mogu davati pripadnicima određenog naroda. Ali je podsjetila da su izbori slobodni, nisu obavezni, no izrazili izrazila je nadu da se to neće dogoditi. Mur je kazao da na izbore u BiH, ali i u drugim demokratskim zemljama, izlaznost je oko 50%. To znači da ostali daju svoj glas onima koji izađu na izbore. A što je veća izlaznost, to je veće povjerenje u izborne rezultate. No demokratsko je pravo svakog pojedinca izaći ili ne. Hadži Abdić i Mur potpisali su danas u Sarajevu memorandum o razumijevanju ovih dviju institucija koji podrazumijeva nastavak saradnje te podsjetili da je od 2001. do 2005. godine u radu Cika kroz međunarodno članstvo učestvovao i predstavnik OSCA, a potom je odgovornost raspisivanja, provođenja i objave izbornih rezultata povjerena Ciku, ali je saradnja nastavljena posebno u oblasti unapređenja izbornog sistema.